Kad padne prvi snijeg, Nikšićani ne moraju daleko da bi u njemu uživali. Iako ih u ski centru Vučje čeka sve što treba, put do ovog turističkog centra, 20 km udaljenog od grada, nije nimalo prijatan. Kakav je put prema Vučju za vozač? Nikakav. Rupa do rupe. Rupa, evo vidite samo i ovo, ovdje se obrušava sve. Evo vidiš ovdje ovaj majdan i ovo ovdje. To niko niti popravlja, niti sa što radi oko toga. Put prema Vučju prolazi kroz središte sela Lukova, pa problemi rupa na putu, ali i ogromne provalije uz put, koja je nekad bila majdan, muče stanovnike ove mjesne zajednice. Ovo iza je majdan koga su koristili građevinsko preduzeće Crna Gora, privatnici iz Lukova, privatnici iz okoline Nikšića i ko je god stigao. Od pijeska sa ovog mjesta, dodaje Drašković, napravljene su i mnoge kuće po Lukovu i Nikšiću, ali nakon što se okoristio, niko nije našao za shodno da ga sanira. Inače, put koji je ranije bio regionalni, sada je u opštinskoj nadležnosti. Vidite koliko su ove bankine sad pobjegle prema asfaltu, koliko se ovo obrušava. Ovdje izgleda treba neko da nastrada, pa onda da se uključi država i opština. Ma ko prošao ovdje, ili do Vučja ili dalje do Šanika, zapamti tačno ove dvije rupčage što su napravljene i možda se i oni čude što ovo ljudi ne zagrću s nešto. Iz opštinskog sekretarijata za komunalne poslove i saobraćaj kažu da problem majdana traje nekoliko desetina godina, da je on u vlasništvu privatnih lica i uprave za šume, ali da će pokrenuti aktivnosti za njegovu trajnu sanaciju. U međuvremenu će preduzeti sljedeće. U narednom periodu ćemo naložiti komunalnom preduzeću da postavi odgovarajuću saobraćajnu signalizaciju kao poboljšanje bezbjednosti saobraćaja na navedenom putu. Što se tiče rupa na asfaltu, iz nadležnog sekretarijata tvrde da su u aprilu sanirali kritične tačke, ali da su se u međuvremenu javile nove. Iza njih su 23. novembra izdali hitan nalog, ali zbog vremenskih prilika posao još nije urađen.